Assalamu alaikum, gledate Bir Flash. Doktoru Enesu Ljevakoviću dodijeljeno priznanje plaketa Muderis Muhammed Said Efendije Serdarević. Zamjenik Reis Ulema nakon dodijeljene plakete Muderis Muhammed Said Efendije Serdarević rekao je da je ovo priznanje doživljava kao priznanje nauci fikha kojim se dugo godina bavi i nauci po kojoj se u značajnom opusu prepoznaje spisateljski, prosvjetiteljski i reformatorski rad Efendije Serdarevića. Potpisan ugovor za izgradnju silosa za potrebe Međlisa Islamske zajednice Janja. Međlis Islamske zajednice Janja dugi niz godina realizuje projekat unapređenja korištenja vakufske imovine u oblasti poljoprivrede. Danas je potpisan i ugovor za izgradnju silosa za potrebe tog međlisa. Sarajevo, Sergija za pomoć izgradnje ženske medrese. Danas je u haremu Gazi Husrebegove džamije organizovana Sergija za pomoć izgradnje ženskog dijela Gazi Husrebegove medrese. Danas se obilježava Međunarodni dan sjećanja na žrtve genocida. Međunarodni dan sjećanja na žrtve genocida te prevencije ovog zločina obilježava se s ciljem podizanja svijesti o konvenciji o genocidu, prevenciji kao i o davanju počasti žrtvama. Sazin održana tribina uloga međureligijskog dijaloga u sekularnom društvu. Sinoć u amfiteatru medrese Reis Džemaludin Efendija Čaušević u Cazinu održana tribina pod nazivom Uloga međureligijskog dijaloga u sekularnom društvu. Predavač je bio muftija ljubljanski magistar Nevzet Efendija Porić. 9. decembar, Međunarodni dan borbe protiv korupcije. Međunarodni dan borbe protiv korupcije obilježava se 9. decembra od 2003. godine, kada je Opća skupština Ujedinjenih naroda posebnom rezolucijom ukazala na problem korupcije i potrebu svakodnevne borbe protiv nje. Sarajevo u Skenderiji otvoren sajam bosansko-hercegovačke privrede. Sajam bosansko-hercegovačke privrede koji se u organizaciji Centra Skenderija održava od 8. do 11. decembra bit će mjesto poslovnih, edukativnih i bilateralnih susreta, a na relativno malom prostoru izložena je velika količina domaćih proizvoda. Opširnije o večerašnjima Bir aktuelnostima, ostanite uz naš program. Eselamu alaikum.